Aplauz. Snažan aplauz sa svih prozora hotela Centra Turist. Na ovaj način, oni koji se još uvek leče od koronavirusa, pozdravljaju prve pacijente koji su sa dva negativna nalaza na COVID-19 otpušteni iz privremene bolnice u Haličair. Jedan po jedan, uz poštovanje svih propisanih mera, kreću svojim kućama. Prvog dana otpušten je 21 građanin koji je sa lakšom kliničkom slikom bio zbrinut u ovoj privremenoj COVID bolnici. Gradonačelnik Niša Darko Bulatović rekao je da raduje to što će i narednih dana biti veliki broj testiranja i da očekuje da će još pacijenata biti otpušteno kući. Danas u toku dana dva pacijenta, a večeras evo 19 pacijenata koji se otpuštaju na kućno lečenje i u suštini kod kojih je došlo do rezultata takvih da su dva uzastopna testa bila negativna i time su se stekli uslovi da oni budu, da se konstatuje da su izlečeni. Ono što nas raduje je da ćemo i narednih dana imati veliki broj testiranih i očekujemo da već u toku sutrašnjeg dana najmanje 30-ak pacijenata bude otpušteno kući. Tako da evo pozitivnih i lepih i vesti kojima se radujemo i nadamo se da će takvih u narednim danima iz Niša biti sve više i više. Danas su se stekli uslovi da pacijenti budu iz Haličaira, već koliko sutra očekujemo da to bude i iz drugih privremenih bolnica. Iskoristio bih priliku da se zahvalim i ministru Nedimoviću i svim njegovim saradnicima, pre svega na obezbeđivanju velikog broja testova, brze procedure, sprovođenja, dobijanja rezultata kako onih kod kojih se konstatuje prisustvo virusa, tako i testova koji se rade kada se steknu uslovi da dolazi do izlečenja. Prvi pacijenti, njih 14, stigli su u Nišku Haličair 5. aprila.